Nebojša Blagojević. Četiri vuče pro. Prošlog vikenda održao se prvi street race event u sezoni 2021. u Mostaru. Mostar je izgleda mesto gde se redovno obaraju neki rekordi, te ni ovaj put on nije izostavljen. Prijavilo se rekordnih 150 takmičara. Toliko dobrih i različitih automobila pravi mali sajam automobila. Street race legenda Slobodan Petošević je došao u društvu egzotike da doprinese spektaklu. Pored njega su se pojavili i svi dugogodišnji takmičari koje viđamo na ostalim stazama. U klasi 14 šampion Srbije Nenad Brdar sa novim BMW vozilom je ispao u prvom krugu. U klasi 13 gosti iz Austrije uzeli prvo mesto. U klasi 12 veliki broj takmičara. Kralj 12-ice probio klasu. Peđa Urošević uzeo prvo mesto. U klasi 11 Džagić uzeo drugo mesto. Prvo mesto otišlo za Hrvatsku. U klasi 10 ubedljivo Jerko Jukić.
Izvinjavam se nekim takmičarima iz Bosne i Hrvatske, što ih nisam pomenuo imenom, jer do dan danas nisam dobio službene rezultate po klasama, a voditelja sam slabo čuo zbog preglasne muzike.